Na sednici Skupštine opštine Kladovo usvojen je lokalni akcioni plan zapošljavanja opštine Kladovo za 2016. godinu koji sadrži 2 programa mera aktivne politike zapošljavanja. Reč je o stručnoj praksi i programu zapošljavanja lica kojima je do penzije ostalo 36 meseci. Mi kroz program 36 meseci do penzije omogućavamo ljudima da koji imaju ovog trenutka 36 meseci do penzije da zasnuju radni odnos na godinu dana, nakon toga idu na evidenciju Nacionalne službe za zapošljavanje, primaju naknadu za nezaposlena lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje i nakon isteka tih 2 godine idu u penziju. Mislim da je ovo jako dobar program. Žao mi je što s prošle godine nismo mogli sve one ljude koji su se prijavili da uključimo u ovaj program. Nadam se da će jedan broj njih ove godine, koji prošle godine nisu mogli, ove godine biti uključen u taj program. Osim opštih programa, stručna praksa sadrži i deo posebnih kriterijuma. Nacionalna služba za zapošljavanje ima strožije uslove nego što zapravo privreda kladovska može da zadovolji. Tu prvenstveno mislim na potrebu angažovanja mentora za svako nezaposleno lice. Mi možemo da dođemo u situaciju da imamo nezaposlena lica sa evidencije Nacionalne službe određenog profila, ajde sada navedem recimo inženjer zaštite na radu, a da nemamo u kladovskoj privredi nijedno preduzeće koje ima zaposleno ili ima jednog, a imamo više ovih koji su kao inženjeri zaštite na radu nezaposleni i nema ko da bude mentor. Iz tog razloga preko Nacionalne službe ta sredstva ne mogu da budu realizovana, mi ćemo ta sredstva realizovati čak iako nema mentora. To je jedna od stvari koje mi pojednostavljujemo kroz program koji radi Lokalni savez za zapošljavanje. Ima još takvih pojednostavljenih procedura i mislimo da ćemo na taj način moći veći broj ljudi da zadovoljimo. Preostalih 1 milion od onih 3 jesu sredstva koje ćemo mi da potrošimo preko Nacionalne službe za zapošljavanje na taj način što ćemo aplicirati kod Nacionalne službe da oni subvencionišu nas i da na naših 1 milion dinara oni daju svojih 1 milion dinara i na taj način da i raspolažemo sa većim sredstvima i da uspemo da veći broj ljudi, nezaposlenih, mladih ljudi angažujemo. Vezano za ovu stručnu praksu, moram još jednu stvar da napomenem. Program preko Nacionalne službe stručnu praksu sprovodi samo u privredi sa izuzetkom da 30% od ukupno angažovanih ljudi mogu da budu angažovani i u van privredi, ali samo u školstvu i u zdravstvu. Mi ćemo kroz onih naših 1 milion dinara koji ide nezavisno od Nacionalne službe i to da pojednostavimo, pa ćemo vidjeti zapravo od interesovanja nezaposlenih lica koje su struke, gde žele da obavljaju praksu i na taj način ćemo i da angažujemo te lice. Za realizaciju programa mera aktivne politike zapošljavanja iz budžeta opštine Kladovo u 2016. godini izdvojeno je 3,2 miliona dinara. Programi su u prethodnom periodu u našoj sredini imali pozitivne efekte, potvrđuju iskustva.